أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله وسلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو جهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. سهر طيب الله في الأشعار درس بصلاة والسلام وقسم الله وقسميك محمد صلى الله عليه وسلم. فجأوزي شني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يبيريت بويتس الله جل شانه استنسكم بأعزش i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabaraka wa ta'ala, molimo da nas učini od onih koji ga se boji istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umirati samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, da on sa nama bude zadovoljan. Znači, rekli smo da Imam Tahavi, znači u ovom svom govoru koje sada tumačimo, da odgovara znači kaderijama i mu'tazilama, onima koji su zalutali po pitanju poimanje Allahovog tabaraka wa ta'ala kadera. I zato sam rekao, znači, da čovjek kada čita tahavijsku akidu, znači vidi, tako da kažemo, kad čita taj govor, vidi jednu jednostavnost kada čita na prvi pogled, u smislu rečenice. I kaže, dobro, to tako vjeruje. Međutim, u stvari svaka rečenica od tih rečenica je odgovor na neki od pravaca ili na neki od sekti. Zato što ulema, kada je pisala iz akide, djela iz akide, znači generacije, ashaba, tabina, tabi, tabina i tako dalje, znači, odrastali su na ispravnoj akide, na akide ahli sunnata wal jamaata, znači ovom je bio selef. Međutim, kako je počela, kako su počele da se pojavljuju novotarije, tako je ulema, znači, počela da piše poslanice u kojima je odgovarala na te novotarije. Pa je nekada pisala poslanicu, nekada je pisala poslanicu koja je odgovor, znači, na samo jedno pitanje. Nekada su pisale poslanice u kojima su odgovarali općenito, znači, na sekte, znači, kako se te sekte širile, gdje su pojašnjavali akide ahli sunnata wal jamaata. A tako, kada su govorili o svojstvima, znači, odgovarali su prije svega džahmijama, koji su zalutali po pitanju svojstva, koji su negirali Allaha tebareke ta'ala svojstva. Znači, ovdje je sada došao govor o kaderu i tu se prije svega odgovara, znači, kaderijama i mu'tazilama, jedni koji su ih širili. Da trebate da obratite pažnju na jednu stvar, to je da su ova mišljenja, znači, da je svaka od ovih sekti prepoznatljiva, na primjer, da kažem, po jednoj od novotarija. Na primjer, džehmi su poznati po negiranju Allaha i tabarika ta'ala svojstva. Kadar je po negiranju kadara, kao također i mu'tazila. Međutim, kako išlo vrijeme, znači ti pravci koji su stupali od ehli sunnata wal jamaata su se ispreplitali, pa su uzimali jedni od drugih. Pa su kasnije nastali pravci koji su od džehmija uzeli negiranje Allaha i svojstava, koji su od kaderija uzeli negiranje kadara ili pogrešno poimanje kadara itd. I danas također, danas ne postoji, tako da kažem, grupacija koja se zovu džahmije. Niti danas možda postoji grupacija koja se, niti danas postoji zvanična grupacija koja se zovu mu'tazila. Niti oni koji se zovu kaderije. Međutim, naćete da kod ljudi, znači koji su stupali od ehli sunnata wal jamaata, naćete mišljenje džahmija, naćete mišljenje kaderija, naćete mišljenje mu'tazila i tako dalje. Pogotovo kod onih danas koji se nazivaju modernistima. Znači, naćete dosta mišljenja od mu'tazila, dosta mišljenja od džehmija i tako dalje.
I zato je bitno poznavanje ovih stvari. Znači danas dođe neko i kaže, znači nije bitno, znači kakav je danas korist od govora o džahmijama. Kakav je danas korist da govorim o kaderijama ili mu'tezilama. I tako dalje, i tako dalje. Znači danas su ove stvari prisutne, međutim neprimjetne. Znači skoro neprimjetne. Pogotovo kod oni koji šire svoje dalalete, zato što je šire na takav način da ljudi ne razumiju. Da ne razumiju njihove dalalete, nego da to prihvate. Zato je bitno poznavanje ovakvih stvari. U ovom dijelu govora imam Tahavi odgovara, znači onima koji su odstupili od učenja ehli sunnata od džamata po pitanju kadara. U ovom svom govoru gdje smo govorili da govorimo o kadaru. I oni koji su odstupili od pravca istine po pitanju kadara, su dva pravca. Su džabrije, jedan od tih su džabrije koji kažu da čovjek prisiljen, da čovjek nema svoje volje, nego da on, znači poput lista kojeg vjetar okreće. Znači to je jedna krajnost. Drugi su oni koji kažu šta? Znači, koji kažu nema kadara. Znači, čovjek je potpuno slobodan, znači, u, da kažemo, svojim djelom, u svojoj volji. Allah tabaraka wa ta'ala nije tvorac njihovih djela, nego su ljudi tvorci svojih djela. Znači, tačnije misle ovdje na loša djela. Kažu, loša djela nije stvorio Allah tabaraka wa ta'ala. Nego je stvorio ko? Čovjek. I onda su se oni, znači ova grupacija također se razišla u nekim stvarima. Pa tako oni najekstremniji među njima kažu da Allah tabaraka wa ta'ala ne poznaje stvari osim nakon što se stvari dese. Međutim, kažu poznaje, međutim nije tvorac njih, nego je tvorac njih ko? Čovjek. I sad tim su, znači, učinili da postoji nešto što Allah tabaraka wa ta'ala nije stvorio. Allah tabaraka wa ta'ala je tvorac i sad se dešava sa njegovom voljom. Međutim, kao što smo pojasnili, kada smo pojašnjavali one četiri stvari, znači da šta? Znači da čovjek ima volju. Kao što je došlo u ajetu, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. A vi nećete nešto tijeti, da to ne želi Allah. Ali da to neće Allah. Pa Allah tabaraka ta'ala u ovom ajetu potvrdio, znači svoju sebi volju, i potvrdio, odnosno pripisao volju čovjeka. Znači čovjek ima volju, ima pravo izbora. Međutim, to ne izlazi iz okvira, Allah je tabaraka wa ta'ala, na izlazi iz okvira Allahove tabaraka wa ta'ala voli. Znači uglavnom, znači ono što je bitno da znamo, znači da je Allah tabaraka wa ta'ala tvorac i dobrih i loših dijela, da čovjek ima pravo na izbor i da čovjek nije primoran. Jer kad bi rekli da je čovjek primoran, to bi značilo šta? Na'udhu billahi ta'ala, da Allah tabaraka wa ta'ala čini zulum. Zašto? Zato što će ljudi uđu u džahannam radi čega? Radi dijela. Ako je Allah Jalešanu primorio na to, znači značilo bi da šta? Da je Allah tabarik wa ta'ala, neuzu billahi ta'ala, šta? Prisilio i da im učinio zulm. Dobro. Ono što će sada doći u govoru šeha, jeste da šeha kaže da Allah upućuje koga hoće, a u zabludi ostavlja koga hoće. I ovo što će doći sada od rečenica je bitna stvar. A to je da Allah tabarik wa ta'ala čini ono što on hoće. I kasnije će doći u govoru šeha, ne ovdje, rekao sam, znači to je jedan od problematika tahavijske akide, zato što govor o jednom pitanju spominje na više mjesta. Znači nije sakupio sve na jednom mjestu. A to je da je od uzroka zablude, da je od uzroka slepila srca, da čovjek ulazi u tajne Allahovog kadara. A to je da čovjek kaže zašto je Allah dao ovo, zašto je Allah dao ono. Zašto je Allah u puti ovoga? Zašto je u zabludi? Zabludu ostavi ovoga i tako dalje. Znači to je u stvari gdje je došla zabluda. Zato ono što je došlo od predaje Selefa, da su govorili kada se spomene kadr, onda šutite. Znači ne misli se govor o kadru onako kako je došlo u Koranu i Sunnetu. Jer ulema, znači Selef je pojašnjavao kadr. Znači onako, kao što smo rekli, znači kada smo govorili o stepenovima kadra, znači, a to je znanje, to je pisanje, to je volja, to je stvaranje. Znači, to su stvari, znači, preko koji spoznaš kadar onako kako je došao u Kur'anu i Sunnetu. Međutim, ono što je došla zabrana Selefa, jeste da se ulazi u mudrost toga.
Pa da kaže, na primjer, zašto je Allah uputio ovoga, a nije ovoga? Zašto je Allah dželle šanuhu ovome čovjeku dao ovo iskušenje, tako dalje. I kad smo utumačili kitab Tevhid, rekli smo da je to od vrsta ružnog mišljenja Allahu tabaraka wa ta'ala. Da čovjek kaže, znači, da čovjek misli da nema mudrosti u onome što Allah tabaraka wa ta'ala daje. Znači, sve što ono Allah dželle šanuhu daje od kadara, znači, u tom ima mudrost. Zato ulema kada govori o tome, znači, kaže, čak, znači, i u najvećem zlu, i u najvećem šarru ima mudrost. Pa tako Ibn Qayyim spominju i govori o mudrosti stvaranja iblisa, la'netullahi alejhi. Koje su mudrost u tome? Znači, Allah dželle šanuhu što dadne i od zla u tome ima velika, u tome ima, ima velika mudrost. I zato govor, zašto ovo, zašto ono, znači, to je od uzroka da la'net. Zato što ulaziš nešto što je Allahu, da tako kaže. A Allah ima pravo da čini ono što on hoće. Mada to ne znači da čovjek, da, to nije suprotno da čovjek govori o uzrocima dalaleta. Naprimjer, mi govorimo, znači određena stvar je posljedica određene stvari da čovjek zapečati čovjekovo srce. Zato što su ti uzroci došli šta? Došli su u Kur'anu i sunnetu. Došli su u Kur'anu i sunnetu. Znači da, da grijesi, znači mogu da prouzrokuju da se čovjeku zapečati srce i da, znači da mu se uzme, da mu Allah tebareke ve taala uzme uputu nakon, nakon što imao, nakon što imao uputu. Međutim, ono što je poenta, što želim da kažem, jeste da, znači, govor zašto ovo, zašto ono, znači da je to nešto što je zabranjeno. I Allah tebareke ve taala upućuje onoga koga hoće, a u zabludu ostavlja onoga koga hoće. Allah tebareke ve taala najbolje zna ko je za upute, pa ga je uputio. I zna ko zaslužuje dalalet, pa ga ostavi u dalaletu, ili ga nakon upute vrati u dalalet, da nas Allah tabarek wa ta'ala sačuva od toga. I zato ših kaže, tamo se Allah dželešanu smine i oprosti, kaže, jehdi men ješa, upućuje koga on hoće. Znači, ovdje se vraća, i ovo ću vraću se na ovaj govor, znači, upućuje koga on hoće. Ko on? Allah tabarek wa ta'ala. On upućuje koga on hoće. Wa ja'asimu wa ju'afi fatla. I on štiti od fitnaluka i drugih stvari, wa ju'afi i liječi fadlan, svojom dobrotom. Kaže, wa yudillu man yasha, i kaže, u zabludi ostavlja koga on hoće. Ko on? Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yahzulu wa yabtali adla, i ponižava, iskušava svojom pravdom. I da je posle toga, znači, imam Tahavi spomenuo rečenicu, koja je velika rečenica. A to je da kaže, wa kulluhum يتقلبون في مشيئته بين فضله وعدله يسي سكريچو u njegovoj volji, znači unutar njegove volje, između njegove dobrote i njegove pravde, između njegove dobrote i njegove pravde. وكلهم يتقلبون في مشيئته بين فضله وعدله. Šta znači to? Znači Allah tebareke ve taala, na primjer, ako kazni nekoga na dunjalu ili ga kazni na ahiretu, to je shodno čemu? Allahove pravde. Jer Allah tabaraka wa ta'ala ne čini zulm. I zato, ako te nekada zadesi neko iskušenje, ako budeš kažnjen, znači nemoj misliti da ti Allah tabaraka wa ta'ala učinio šta? Da ti učinio nepravdu. Na udu bilaha ta'ala da pomisliš na to. Kao što ljudi obični kažu, zašto mene ovo zadesi? Zašto ovoga zadesi ovo? Pa evo šta si ti iskrivio Bogu? Tako da je udu bilaha ta'ala tako govor. Znači ružno mišljenje o Allahu tabaraka wa ta'ala. I Allah tabaraka wa ta'ala, znači, ljudima daje shodno svojoj pravdi. A oprašta ljudima grijehe ili daje im od svoje blagodati, da kažemo fadlen, znači, svoje dobrote i svoje blagodati. Znači, za Allahove tabaraka wa ta'ala milosti daje. A daje kome on hoće. Znači, Allah tabaraka wa ta'ala ima pravo da dadne kome on hoće, a da uskrati onome kome on hoće. Kao što Allah tabaraka wa ta'ala, znači ima pravo kada hoće da nam uzme duše, kada on hoće. I da uzme onoga koga on hoće. Zato prije nekoliko dana gledam jedan primjer, gledam jedna misli gdje čovjek govori o svom sinu kojim je poginuo u ratu. Svana kako čovjek, znači kad razna mišljenja i razni pravci nisu pokvarili njegovu prirodu, njegovu fitru, kako biva na ispravnom vjerovanju. I dođe čovjek govori o tome kako mi je sin poginuo u ratu, normalno teško, plaće za njim. Međutim, govori o ovoj stvari. Ja nisam, tako da kažem, čuo bolji primjer
znači za običnog čovjeka, Allahu pripada najuzvišeni primjer od Boga. I on kaže, međutim, ja sam, kaže, zahvalan Allahu na tome. Hvala Allahu na tome. Kaže, i onda spominje, kaže, kada kod nas ima ovce i uđe u svoj ovcu, u svoj tor, i uzme on, on odabere ovcu koju on hoće. Ima li kaže, iko pravda kako di? Niko nema pravda kako di. Kaže, Allah je lošanu kada od svojih robova uzme koga on hoće, znači niko nema pravda kako di. Znači u tom smislu, i to je tako. Znači Allah je lošanu uzme onoga kada on hoće, koga on hoće, kada on, kada on hoće. Ovdje sam spomenuo jednu stvar, to je da Imam Tahavi kaže, jehdi men ješa, on upućuje koga on hoće. Znači ovdje se misli koga on hoće, koga Allah tabaraka ta'ala hoće. I Allah je lošanu na pravi put upućuje koga on hoće, a u zabludi ostavlja koga on hoće. Zašto ovo spominjem i zašto ovo spomenuo? Zato što se danas pojavilo, znači pojavilo se nekakva mišljenja, znači koji se opet vraćaju ka, osno, ka usulima ili osnovama ovih sekti. Koji tumači ovaj ajet, upućuje koga on hoće, ostavlja zablud koga on hoće, da kažu da se ovdje zamjenica vraća na čovjeka. Jehdi men ješa, upućuje ko hoće da bude upućen. Znači upućuje, znači da se ovdje, da nije značenje ajeta, upućuje koga on hoće, u smislu koga Allah hoće da uputi. Neko upućuje onoga ko hoće da se uputi. Znači onaj koji hoće da uputi, Allah je lišanu ga uputi. Znači ovo je mišljenje, znači da kažemo batil, neispravno, sa više strana. Prvo znači onaj koji kaže ovu stvar, znači je čovjek koji je džahil u arapskom jeziku. A to je da kaže da se ode meješa, vraća na čovjeka, znači to niko, znači od učenjaka arapskog jezika nije rekao. Znači to je prva stvar. Druga stvar, niko od mu fesira, znači nije ova ajta ovako protumačio. I treća stvar, što je najbitnije, što je ova stvar suprotna akidi. Što znači da svak onaj koji želi uputu da biva upućen, a onaj koji želi i zabludu, on ostaje u zabludu. Ne. Znači onaj koga Allah je lašan uputi. Znači ovdje bi značilo da Allah tabarak wa ta'ala nema, da kažem, da ko kažem upliva u tome. Nego biva na uputi, ko hoće da bude na uputi. A ostaje u zabludu, onaj ko hoće da ostaje. Znači bez. Na ovdje bi Allah je ta'ala. I ova stvar sam vidio, znači, se proširila od strane neki, znači proširila se znači, preko interneta, preko ovoga, preko onoga. Znači da ovaj ajet ima takvo znači, da ga tako treba prevoditi. A ovdje bi Allah je ta'ala u te stvari. Znači to, takav prevod je suprotan akide ahli sunnata wal jamaata. I vraća se ka osnovama ovih sekti, ka Derija, Džahmija, Mu'tazila i drugi. Znači koji su negirali Allahu tabaraka wa ta'ala kadar. S druge strane, znači ovo mišljenje je suprotno i niko od ulama ahli sunnata wal jamaata na ovakav način ovaj ajet nije protumačio. Ili zato što postoje više ajeta u ovom kontekstu. Da Allah upućuje koga hoće, u zabludi ostavlja koga hoće. I zato još jednom kažem, znači da ovdje je bitno poznavanje ovih, da kažem da je prije svega znači generalno poznavanje akide, a druga stvar jeste poznavanje osnova ovih sekti. Da poznaješ osnove učenja ovih sekti, zato što danas kod nekih pojedinaca i grupacija i frakcija možete naći takva mišljenja. I onda je čije završio ovaj svoj govor o kadaru sa riječima وَهُوَ مُتَعَالٍ عَنِ الْأَضَّادِ وَالْأَنْدَادِ. Allah je visoko iznad toga da neko odbije njegovu naredbu ili da mu bude ravan. Allah je iznad toga da ima suparnika ili da mu neko bude ravan. Znači sa ovom rečenicom še odgovara na koga? Odgovara kome? Odgovara Mu'tazilama i kadarijama koji kažu da je čovjek tvorac svojih loših dijela. Znači, ako bi rekli da je čovjek tvorac svojih loših dijela, to bi značilo šta? Znači, da je neko tvorac mimo Allaha tabarik wa ta'ala. I da neko može da stvori mimo Allaha tabarik wa ta'ala. I da se suprostavi Allahu tabarik wa ta'ala. Da Allah tabarik wa ta'ala sačuva. Znači, to je ono što povlači za sobom ovo mišljenje. A to je da je čovjek tvorac svojih loših dijela. I zato kaže, وَهُمُ مُتَعَالِمُ. On je iznad ane al-abdadi ul andadi. Znači Allah tabarak wa ta'ala iznad toga da ima suparnike, nekome komu je ravan. I onda je završio ovo kaže La radda li qada'ihi, wala mu'aqiba li hukmihi, wala ghaliba li amrihi. Niko ne može odbiti njegovu odredbu i ništa ne može njegovu presudu odgoditi. I nikoga ne može nadvladati.
I ovo je da kažemo, znači stvar, ovo sad ćemo je završiti još jedan govor o kadaru, je stvar koja ostavlja veliki trag na vjerničko srce. A to je da čovjek, ako, da kažemo, osnovni se na Allaha tabaraka ta'ala i uzme u obzir uzroke. I osnovni se na Allaha tabaraka ta'ala, znači dobije veliki jekin, veliko ubjeđenje. Dobije veliko ubjeđenje, pogotovo da kažem ako čovjek ima znanje i zna uzroke, znači šarijatske uzroke. Znači, kao što je, na primjer, kada u pitanju rat, džihad, vjernici ako uzmu po uzrocima, ako ostave grijehe, ako se spreme koliko mogu i tako dalje. Znači, ako ima to znanje, ima taj firaset, znači tu pronicljivost, znači to daje veliku, znači veliku snagu u vjerničko srce. Vjernik ide, znači, ka svojim ciljevima. A to je zato što, znači, zna da ako se osloni na Allaha, da je Allah sa njim i da niko ne može da odbije, znači da niko ne može da odbije njegovu odredbu, odredbu Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato ova stvar, znači da niko ne može da odbije Allahu odredbu, da odbije njegovu, da njegovu presudu, da ga niko ne može nadvladati, ostavlja veliki trag na vjernička srca. A to je čovjek kada uzme uzrok obzir i osloni se na Allaha tabaraka wa ta'ala, dobije veliku snagu. I zato možete čuli primjer šejhul islama ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi. Znači ovo želim da spominjem u kontekstu da pojasni, zato što nekome nije jasna bila ova izreka. A to je što spominje Ibn Qayyim u Madarđu Salikin. A to je da kada je bila jedna od bitki, znači kada su Tatar ulaze u Damask i kada su muslimani trebali da se suoče sa njima, šejhul islama ibn Tajmije rekao, musliman će pobijediti. I 70 puta se zaklo Allahom da će pobijediti. I kada su ga pitali kako, znači kako znaš da će pobijediti, rekao im je, la tukthiru alaihi, nemojte me mnogo pitati. Tako je zapisano levhul mahfuz. Znači rekli smo kako, znači 70 puta se zaklo, da će šta? Da će pobijediti. Ako smo rekli kako, znači rekli smo, rekao je, tako je zapisano levhul mahfuz. Ovo je od kerameta šejhu l-islama. Znači spominje Ibn Qayyim i spominje drugi. Dobro, kako ovo? Znači kako ovo sad protumaje? Da li ovo znači da je poznamo gajb? Znači ne. Znači ovo nije poznavanje. Nego je ovo pronicljivost vjernika. Jedna stvar. A druga stvar, ovo je znanje o sebebima, o uzrocima. Da čovjek kako uzme po uzrocima. Znači po uzrocima klonjenja griha, uzrocima oslanjanja Allaha tabaraka wa ta'ala i tako da, znači da će Allah tabaraka wa ta'ala dati pobjedu. Znači to može, znači da kaže onaj čovjek, jedan alim koji poznaje, da kažemo uzroke. Kada Allah tabaraka wa ta'ala daje pobjedu, kada Allah dželešanu daje poraz, ako se ljudi oslone na Allaha tabaraka wa ta'ala i tako da. Znači zato ovdje, znači ovo nije, znači kao što neki tumači misle da je ovo poznavanje gajba, ili da je tvrdi da poznaje gajba, ne. Ovo pronicljivost vjernika. I zato, kao što rekao, znači ova stvar ostavlja traga na čovjekovo, na čovjekov život, na čovjekovo vjerovanje. Sljedeće o čemu će govoriti ših, jeste da će govoriti o tome da će govoriti o poslanstvu, da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, njegov poslanik, molim Allaha tabaraka wa ta'ala, da nas smiluje i da nam ne krsti, sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa sallam, wa taslimu wa kathira. Ni ana salafi ala kitab والسنة وعلى منهج السلف الصالح.